Produkcija je bila sasvim jasna u vezi sa pravilima ponašanja učesnika, a pravila su definisana ugovorom. Na društvenoj mreži Instagram isplivao je snimak Kačavende nakon sukoba. Kako se može videti na stranici pomenute društvene mreže koja se bavi popularnim rijalitijem, pojavio se snimak kako jedan od takmičara dovikuje Kačavendi da ode na kapiju. Ovo je Milenu veoma iznenadilo, što se može zaključiti po njenoj reakciji. Da li će zbog ponašanja biti diskvalifikovana, ostaje nam da vidimo. Podsetimo, Milena Kačavenda je najpre bila podrška kumi Ani Ćurčić, a onda su njih dve zaratile. Jedna od drugoj i dalje iznose skandalozne detalje u javnost, a Kačavenda je postala učesnik zadruge 7 elite gde se takmiči za nagradu od 100.000 evra.